Gol, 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 gol! Marko Janković! Dva prema nula za ekipu Partizana, gol je postigao Ale Stevanović. Prema nula za ekipu Partizana, gol je postigao Petar Ćurićković.
gol, gol, gol! Marko Janković! Prema za ekipu Partizana gol je... Gol, gol, gol! Dva prema nula za ekipu Partizana gol je postigao Ale Stevanović.